بسم الله الرحمن الرحيم. الله الله يا ربي يا الله, الله يا ربي يا الله. Ovo audio izdanje pripremio je za vas studio Kevser. www.kevser.eu. Alhamdulillahi ta'ala, alhamdulillahi, usta'inihi, usta'firuhi, usta'dihi, ona'udhuhu, ushiruhu, ufusina, unjasijati, amalina. Men jahdihillahu ta'ala, fahul muhtadu, vami yubdil fa'ulaiki humul khasirun, u ašhadu an la ilaha illa Allah vahdahu, la sharika lahu, u ašhadu anna Muhammadan abduhu, wa nabiyuhu, wa rasuluhu, wa safihu min khalqihi, wa khaliluhu, thumma amma ba'd. Rabbi šrahli sadri, u jasir li amri, wa ahlu nuktata min nisani, jafqahu qawli. Mi danas imamo jedno kratko poglavlje, koga je autor naslovio riječima stvoritelja tebareke ve teala: وَلَئِنْ أَذَقْنَاهُ رَحْمَةً مِنَّا مِنْ بَعْدِ ضَرَّاءٍ مَسَّتْهُ لَيَقُولَنَّ هَذَا لِي وَمَا يَظُنُّ السَّاعَةَ قَائِمَةً وَلَئِنْ رُجِعْتُ إِلَى رَبِّي إِنَّ لِي عِنْدَهُ لَلْحُسْنَى فَلَنُنَبِّئَنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا بِمَا عَمِلُوا وَلَنُذِيقَنَّهُم مِّنْ عَذَابٍ غَلِيظٍ. Kaže stvoritelj tebareke ve teala: kada ga obaspemo milošću našom, poslije nesreće koja ga zadesi, on govori: ovo sam i zaslužio. Znači, zaslužio šta? Milost, je li tako? I ja ne mislim da će čas sudnji doći, a ako budem gospodaru svome vraćen, kod njega me čeka džennet, a mi ćemo one koji ne budu vjerovali sigurno onome što su radili obavijestiti, i da iskuse patnju tešku, doista ćemo im dati. Inna li indahu lal husna, meni kod njega pripada dobro, ko stvoritelja zvože. Ovdje lal husna je džennet, je li tako? Jer na sudnjem danu, znači, nema, ako je dobro, to je džennet, je li tako? Kada uzvišeni Allah zvože kaže za ashabe: wa kullen wa'ada Allahu l-husna, i Allah njima svima običao dobro. Znači, na ahiretu nema ferikun fil dženneti o ferikun fil sa'ir. Jedna skupina u džennet, druga u džehennem. Znači, na ahiretu nema, znači, te nekakve međufaze da ljudi ostanu tu ni tamo ni vamo. Ne, to ne vrijedi. Znači, to ima za životinje. One će biti pretvorene u prašinu i, znači, uništene, da ih nema. A ljudi i džini, oni će biti odgovorni i mogu ići u džennet ili mogu biti u džehennem. Jel, mogu biti na bedemima, jel, araf, jedna skupina ljudi kojim se izjednačila dobra i loša djela, ali na kraju postoji šta? Završetak. I postoji nakon toga šta? Vječni život. Pa će se doći sa smrću u obliku jednog ugojenog ovna i preklaće se. I kazat će se: stanovnici dženneta, život nema smrti. Stanovnici džehennema, život, ali kakav život? I nema smrti. Tako da je, znači, na ahiretu su dvije. Pa kada se kaže ovdje u ajetu l-husna, ovdje je l-husna, to dobra, lijepa stvar, misli se na nagradu džennetsku. Kaže Mujahid u komentaru ovoga ajeta: lejekulenne hadha li, jeli, kada kaže ovo sam ja zaslužio, kaže Mujahid: to je mojim znanjem, ja to zaslužujem, znači to je moje pravo. A kaže Ibn Abbas: to je od mene. Znači, vraća tu blagodat na sebe samoga. Sebi je, znači, pripisuje. Kao što rekao Firaun: kale innema utituhu ala ilmin indi. Kaže: to sam ja dobio, jeli, na osnovu Allahovog znanja o meni. Hoće tu blagodat vraća sebi, da kaže: to ja zaslužujem i nije nikako drugačije moglo biti i nije bilo realno da bude drugačije osim šta? Ovako. Pa smatra sebe, znači, zaslužnim da ima određenu blagodat. Što je, znači, vid oholosti. Da vidi, to je kulminacija oholosti. Da čovjek smatra da nešto on zaslužuje. Ništa ne zaslužuje, nego to je samo Allahova milost i njegova blagodat ili prema robovima. Pa uzvišeni Allah te barek tala kaže: evo nem ja'lem enna Allahe kad ehleke min kablihi min al kuruni min huve šeddu min hu kuvaten wa ektharu džema wala yusala nadunu bihimul muđurimun. Zar nije vidio da smo mi uništili one prije njega generacije koje su bile, koji su bili snažniji od njega i imali su više imetka, pa su opet završili kako završili. Pa nemoj se, znači, i to mu je njegov narod govorio kada su iz kale lehu kaumuhu la tefrahi, kada su mu ljudi rekli: nemoj se radovati. Inna Allahe la yuhibbul farihin. Allah ne voli one koji se mnogo raduju u batilu. Wabtaghi fi ma ataka Allahu dar al-akhirata wala tansa nasibaka min ad-dunya. A ti traži ono što ti Allah dao, Allahovo zadovoljstvo, a nemoj zaboraviti svoj udio, šta? Na ahiretu. Pa ga savjetovali.
I nakon tog savjeta kaže innema utituhu ala ilmin indi, kaže to je meni dato, ovaj, jeli, što je Allah znao mene i na osnovu moga, jeli, znanja, to mi je tako dato. Pa se je, znači, ovdje uzoholio. I drugi mufesiri kažu to je znanje od Allaha zato što sam ga ja zaslužan. A Mujahid kaže to je zbog moga ugleda i moga utjecaja i slično tome. Znači, komentari ovih učenjaka, oni su svi, znači, sasipaju se u jedan kalup. Nema, znači, razilaženja među učenjacima u onome osnovnom smislu. Sve se vraća da se čovjek šta? Uzoholio i nije Allahu blagodat pripisao Allah. E sada, da li on to smatra? Da on to zaslužuje tako? Ili da je on to u osnovi tako, znači, ovaj, učinio, ili da je on produkt te blagodati, šta god da bilo, znači nije vratio stvoritelju, te barak tala, i znači mu fesiri koji iskazali, u tome se slažu. Pa, budući da su to Selef pojasnio, nećemo posebno, znači, stajati kod tog tumačenja, jer ono što Selef pojasni, poput Mujahida. Znači, Mujahid, Ibn Džebr, El Mekki, El Mahzumi, on je poznati, jeli, ovaj mufesir, i on je poznati učenik, jeli, Ibn Abbasa, on je ovaj šejhul Kurra, veliki, znači, karija bio i umro je 104. Od 101. do 104. hidžreske godine, u tom je, znači, periodu preselio Mujahid, rahimehullah. Bio je posebno učen u hadisu. I to je veliki razlog što je njegov tefsir posebno vrijedan i težak. Mislite se kad on tefsiri ajet. Zato što se vraćao na šta? Na hadise. A nema nakon tumačenja Kur'ana sa Kur'anom, nema boljeg tumačenja od tumačenja Kur'ana sa hadisima poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Pa je to, znači, jedan od razloga. I drugi razlog je što je Mujahid bio od ranije skupine tabiina. Odmah dolazi, znači, nakon Saida ibn Musaiba i, znači, njema sličnima. On dolazi odmah nakon toga, znači, da je bio od velikih tabiina koji su uzmali direktno, znači, izravno hadise od Ajše, od, ne znam, od Džabira, od Abdullaha ibn Omara i njima, jeli, slično, od Ibn Abbasa svakako, jeli. A možete zamisliti onaj koji je bio pored Ibn Abbasa, sjedio njegov najbliži učenik. Od najbližih učenika Ibn Abbasa je Mujahid. Možete da zamisliti, znači, kakav je on mufesir, zato neki kažu da je on skraćena, jer hamukelma, kažu da je on skraćena skripta Ibn Abbasa. Da je on, ako možemo staviti pod navodne znake, da kažemo mali Ibn Abbas. Rahimehullahu ta'ala, tajjebe thara. Kaže se da je tri puta ponovio Mushaf pred Ibn Abbasom, zastajući kod svakog ajeta i pitajući ga povodom čega je objavljeno, šta su njegova značenja, pa mu to Ibn Abbas sve, znači, pojasni od do. Tri puta. Što ukazuje, znači, na njegovu brigu o Allahu i tebarak tala knjizi. I zato je Sufjan Seuri rekao, uzimajte Kur'an od četverice, misli na tefsirna značenje Kur'ana. Od Mujahida, od Sa'ida ibn Džubeira, a koji isto tako bio Ibn Abbas, učenik Ibn Abbas, a njega je ubio Al-Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Pod njegovim nogama je zaklan. I od Dahaka i od Ikrime. Četverica, znači, od koji se uzima znanje, ovaj, a Ikrime je isto bio, znači, učenik Ibn Abbas. Znači, Said ibn Džubeir, Mujahid ibn Džabr, Ikrime i Dahak, Dahak ibn Muzahim. Jeste, to su bili poznati, znači, mufesiri u njihovo vrijeme. Pa je ovdje Mujahid, znači, protefsirio, Ibn Abbas protefsirio, znači, ovaj ajet i nema potrebe ga ili dodatno tefsiriti. Thumma idha qawalnahu ni'matan minna qala innama utituhu ala ilmin bel hiye fitne. Kada mu mi blagodat poslije pružimo, onda govori ovo mi je dato na osnovu znanja, a nije tako, to je samo kušnja. To je samo kušnja. Čovjek kada upadne u neko kakvu nedaću, on, znači, moli Allaha iskreno, pa čak i bio nevjernik. I zato ne može biti od iskrenosti, od ihlasa, ne može biti pošteđen niko. Mora doći dan kada si muhlis. Taman čovjek nevjernik koji kipu na seždu pada, mora doći dan kada je muhlis, kada Allahu iskreno dovi. Što su radili mušici Mekke. I nakon toga čovjek mora biti muhlis. Znači, ne može biti toga pošteđen. Ali kada se osjeti neovisnim, ili bogatim, jakim, onda taga, onda prelazi granice, onda je tagi, tagut, prešao je granice, znači, i ne daje Allah azza wa džalla njegov hak i njegovo pravo da te blagodat pripiše njemu.
I mi smo na akšam učili ajet u kome kaže uzvišeni Allah innal insana yatgha an ra'ahu istaghna. Čovjek se osili kada se osjeti neovisni. Vidite čovjek, je li tako? Ne znam. Ide od kuće do kuće i prosi. I nakon toga Allah mu da i znači kao da je od uvijek bio takav ili veći od toga, pa se osili, znači, i prelazi Allahove granice. Kaže, to mi je dato radi moga znanja. Kaže, belhije fitne, to je samo iskušenje, to je samo ispit i kušnja njemu. Znači, nije onako kako je on rekao, nego te uzvišeni Allah tebi dao da te ispita, hoćeš li biti mu zahvalan ili ćeš biti, znači, nezahvalan. Iako uzvišeni Allah te barak tala zna prije toga šta će biti. Ali da ti na sudnjem danu kada dođeš, da nemaš nikakvog šta? Opravdanja. Nemaš opravdanja, kažeš, gospodar moj, bilo bi ovako, ti si imao priliku, pokazao se, znači što si imao, je li pokazati. I zato kada dođe čovjek na sudnji dan, poslanik je sam jednog dana osmijehnuo. Pa kaže ashabima, zar me nećete pitati što sam se osmijehnuo? Kaže, što se osmijehnuo, Allahov poslaniče? Kaže, osmijehnuo sam se, kaže, zbog čovjeka koji će doći na sudnji dan i kazati, gospodar moj, jesi li, kaže, obećao da nećeš nikome nepravdu činiti? Kaže, jesam, robe moj. Kaže, ja danas ne prihvatam svjedoka sa strane. Hoću da svjedoči neko od mene protiv mene. A to sa strane neko, ja to ne prihvatam. Samo od mene. Nikakvi, ni meleki koji su pisali, ništa. Ne, od mene da neko svjedoči, to je pravda. Pa će uzvišeni Allah te barak dala zapečatiti njegova usta. Pa će progovoriti, znači, njegovi organ. Ma hadisko muslima u tom kontekstu. Kaže, pa će reći, suhkan fean kunne kuntu uđadil. Kaže, teško vam se, pa zbog vas sam se raspravljao i pokušao da vas, jeli, spasim vatređa, a vi svjedočite protiv mene. Ovaj rob nije spoznao stvoritelja Tebarek, ali nije znao, znači, njegovu moć da može dati, znači, da progovori čovjekova, znači, i noga i ruka, a, jeli, u tom pogledu imamo, jeli, ajet, kome uzvišenje Allah Tebarek kaže, el jeume nahtimu ala efuahihim, otukelnimuna ejdihim moteshedu arđuluhum bima kanu jeksibun. Danas ćemo im njihova usta zapečati. U kojoj to suri? Suri Jasin. Danas ćemo im usta njihova zapečati. I njihove ruke će im pričati, njihove, znači, ruke će pričati i noge progovori podlaktica. I priča sve što si radio. Priča stegno, sve što si radio. Priča stopalo što si radio. Znači, svjedoči protiv tebe. Pa je uzvišen je Allah te varhala dao ove blagodati, znači da čovjek da bude dokaz njemu ili protiv njega. Da tako, ljudi, kada bi uzvišen je Allah zađel čovjeka bacio, stvorio ga i bacio ga u džehennem. I ne bi mu dao priliku da radi ništa ovdje. Jer mu učinio nepravdu? Nije. Jer on zna kakav će biti. Uzvišen je Allah ima zađel pravo sve. Da te stvori i da u džehennem baci sve ljude. I ne može ga nikak pit zašto. Jer to je njegovo pravo. To je pravo božanstva. Radi šta želi i nikoga ne može pitati, a zašto, gospodar? Ali budući da uzvišen je Allah te barak je dala, nama se obraća kao slabim stvorenjima, daje nam priliku. Iako zna, znači, svako uzvišen je Allah zna svakoga od nas, hoćemo biti pokoran ili nepokoran. I zato nas je bacio u džehennem ili uveo u džennet prije nego što nas je stvorio na ovome dunjalu, ne bi nam to bila nepravda. Jer bi čovjek bio takav. Ali želi, znači, da dođe na sudnji dan, da nema, znači, nikakvog... Ne samo to, već mu je i poslanike poslao. I opominjače. I ljude koji pozivaju Allaha za uđel. I nakon toga, znači, onda čovjek dođe na sudnji dan i kaže, gospodaru moj, i onda traži opravdanje. Kakva opravdanja? To sam kao opravdanja, jeli, onoga, kaže, ne mogu klanjati, kaže, znojan sam, oznojio sam se. To ti je opravdanje. Znači, to su opravdanja koja su poput paukove mreže, koja neće uzvišeni Allah te barek te ala primiti. I opet će na kraju primiti opravdanje osobe koja dođe na sudnji dan, a bilo dehlul fetre, do koji nije došla šta? Poslanice. Znači, oni imaju poseban tretman na sudnjem danu. Neće biti, znači, kažnjeni, jer uzvišeni Allah kaže vama kunamu azibine hata ne ba'athe rasula. I mi nismo nikoga kaznili dok nismo koga poslali? Poslanik. Dok mu nismo šta poslali? Poslanik. Kaže, bel hije fitne, to je znači iskušenje. Ulakin ektarahum la ja'lemun, ali većina njih ne zna. Ne zna, da su znali, ne bi govorili ovo što su govorili. Da su znali, znači, pravu stvarnost, ne bi kazali, to mi zaslužujemo, to je naša blagoda, to je ovo, to je ono, jer već bi to pripisali stvoritelju Tebarake o Teala, a kaže, a to su
kad kaleha alladine min kablihim, to su govorili i oni koji su bili jeli prije njih, znači isto su smatrali. Fema agna anhum ma kanu yaksibun, pa im nije koristilo ono što su jeli skupljali i ono za čim su se jeli, zbog čega su se borili. Potom je autor ovdje naveo jednu priču koja je spomenuta u dva sahiha od Ebu Hureyre. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem da je došao melek trojici ljudi od Benu Israila, gubavcu, ćelavcu i slijepcu. Pa kada je došao gubavcu, pitao ga je šta ti je najdraže. Kaže, najdraže mi je da imam lijepu kožu, da imam lijepu boju, lijep ten kože. I kaže da se riješim ovoga zbog čega ljudi osjećaju odvratnost prema meni. Pa ga je upitao, a koji ti je imetak najdraži? Pa je rekao, deve ili krave. Jedno od dvoje. Ishak ibn Abdillah, on ravija. Kaže se šeke, Ishak ravija, koji zove Ishak ibn Abdillah, on, znači nije 100% siguran da li su prije njega kazali da je to deva ili krava. Šta god da bilo, ne menja znači smisao hadisa. Pa je potrao po njegovoj glavi, po njegovom tijelu i potrao je pa je dobio lijepu znači boju, lijep ten i dao mu je znači devu koja je bila u 10. mjesecu znači trudnoće i nakon toga rekao Allah ti dao bereket u tvome imetku. Potom otišao kod ćelavca pa isto tako ga pitao šta ti najdraže, kaže, jel tako? Da imam lijepu kosu. Kaže da ljudi ne bježe od mene. Šta ti najdraže od imetka, kaže, krave, pa mu je dao kravu koja je bila steona. I nakon je otišao kod čovjeka koji je bio slijep, pa ga isto tako pitao. A šta mi najbolje, kaže da me Allah vrati vid, da mogu gledati ljude, da mogu ljudima komunicirati, da me vide. Pa mu je dao stvoritelj Tebarak Teala, znači putem meleka da mu vrati vid i dao mu je sjaj, i dao mu je ovcu koja je bila već ojanjila se. Jeli. Pa je nakon vremena svako od njih dobio ovaj dolinu deva, ovaj dolinu krava, ovaj dolinu ovaca, pa se melek vratio nazad. Iskušenje. Došao melek ponovo u istom liku onoga kome dolazi. Pa je došao gubavcu u istom liku. Gubav tako i tako kaže danas, kaže, nemam pomoći nakon Allaha osim tebe. Pomozi mi, kaže, ja sam putnik, čovjek namjernik, nemam kuda. Daj mi, kaže, jednu devu da je jašem. Kaže mu, ja sam se trudio za ovo. Nije ovo meni tek tako, nije ovo palo s neba. Ja sam se trudio, radio i kaže, imam puno obaveza. Imam ja puno troškova, hoću kazati. Imam puno troškova, ne mogu ti ništa dati. Kaže, zar nisi ti bio takav i takav, takav, pa te Allah izliječio toga, vratio, dao ti, znači, taj, kaže, nije ovo sam ja nasledio od mojih predaka. Kaže, ako budeš neiskren, molim Allaha da ti da, da se vratiš u liku koji si bio. Tako je došao isto i kod čovjeka koji je bio ćelav. Za razliku od slijepca, da li to što slijepac zna najbolje Allahove blagodati ili da je to velika zaista blagodat vida, pa je priznao Allahu blagodat, kaže, danas ja sam bio, kaže, nekada koji ti. Kaže, pa me Allah toga sačuvao i izliječio me, kaže, uzmi danas šta god uzmeš, ja te korit neću. Znači, uzmi koliko želiš. Stoke, ovaca i voz, jeli. Pa je rekao, Allah tebi dao bereket u tvome imetku, kaže, to je samo iskušenje, Allah je zadovoljan s tobom, a kaže, rasrdio se na tvoju dvojicu prijatelja. Pa je pripisivanje blagodati stvoritelju Tebarake ve Teala, znači, jako bitna stvar. I to je od puteva i načina da čovjek sačuva blagodat koji ima, jeste da ih pripiše stvoritelju Azzawajal i da ih ne pripisuje, znači, samome sebi. Jer su prva dvojica, znači, to porekla. A blagodat treba, u pogledu blagodati, treba čovjek, znači, da tu blagodat pripiše stvoritelju Azzawajal. Prvo da zahvale na toj blagodati. Pa da je pripiše Allahu Azzawajal. Znači, da ne pripisuje nikome, jeli, nikome drugom, da prizna tu blagodat i da radi shodno toj blagodati, odnosno da je upotrebi u Allahovo, u pokornost stvoritelja Tebareke ve Teala. Znači, da ne bude ta blagodat, pa čovjek njome nepokoran Allahu azza wa džalla. Imaš blagodat, ne znam, određenu, bilo koje vrste, i njome si nepokoran. Znači, uzvišeni Allah ti je dao tu blagodat da bi ti njome bio njemu nepokoran. Ti si blagodat dobio da bi bio u pokornosti. Blagodat zdravlja, života, ne znam, porodice i metka, sve je to cilj ili sredstvo? Sredstvo do cilja. A to je Allahovo zadovoljstvo, to je znači pokornost stvoritelju Tebareke ve Teala, ma khalaqtu linne elinse vel džine ila lijabudun. Znači, zbog tog ibadeta, to je sve sredstvo. I ako čovjek nema tog sredstva, bit će, taj njegov put će biti težak i naporan i zbog toga je uzvišen Allah Tebareke ve Teala, znači, dao mu ta sredstva,
Pa ne treba znači osim nego da ih pripisuje stvoritelju Azzawajal. Kaže šejhul Islam ibn Kajim, čovjek koji ne zna za blagodat, nije, kaže, zahvalan. Imaš blagodat i ne znaš, nisi svjestan te blagodat, nisi zahvalan Allah. Imaš blagodat, ne znam. To što znaš pričati, tri jezika, pet jezika, šest jezika, gdje god dođeš, znaš progovoriti. I znaš, znači, jeli, olakšati sebe. To je blagodat od Allaha Azzawajal. I ti ne znaš za tu blagodat, ne razmišljaš za tu blagodat, nisi zahvalan, nisi zahvalan stvoritelju tebaraka ve taala, jer da bi čovjek bio zahvalan, mora, znači, biti svjestan te blagodati. I bilo koja druga blagodat, znači možete analogno tome mjeriti bilo koju drugu blagodat. Kaže, ako zna za blagodat, ne pripiše Allahu, opet nije zahvalan. Opet nije zahvalan. A ako zna za blagodat i pripiše Allahu, ali ne radi shodno toj blagodati, nije pokoran njome, opet znači nije zahvalan. Pa mora sve to objediniti, znači smo spomenuli, da bi njegova zahvalnost znači bila, jeli, potpuno. I ova priča, znači, koju smo spomenuli, u njoj su velike pouke. Ova priča, znači, ona zaslužuje sama po sebi, znači, da sjedne ovaj hadis i da se o njemu, znači, govori. Jer je ona, znači, jedna velika pouka vjerniku i stoga čovjek treba, znači, da uzima pouku, jel, iz priješnjih, znači, od priješnjih naroda, jer ove priče nisu spomenute, nego zbog pouke. I zato je sretan onaj, koji uzma pouku od drugih, a nesretan je onaj od koga ljudi uzmaju pouku. Kome on služi kao ibret, jel tako, za pouke, on je zaista, jel, pravi nesretan. Ovo bilo nešto o, znači, ovome poglavlju, koga je autor naslovio, jel, ovim ajetom, a mi bismo mogli ovo poglavlje nasloviti možda od nas kao pripisivanje blagodati gospodara Azzawajal, ili nešto u tom kontekstu, znači, taj smisao da bude, jel, ovoga poglavlja. Allahu ta'ala, namo sallallahu ala nabina Muhammed, wa ala alihi wa sahbihi. Ako ima pitanja vezani za ovo, ili mimo toga bojimo. Ovo nam je sada teško ovdje na kraju. Ponekad imamo poglavlje, nekad su kraća, a nakon toga poglavlje duže. Možemo ga početi pa stati u sred poglavlja, nećemo znači ni tamo ni vamo. Uglavnom, znači, neka od ovih poglavlja, možda će predavanja biti kraća, negdje ako spojimo dva poglavlja da budu duža i slično tome. Jer su ova poglavlja sad do kraja knjige, ona su sva kraća nego ova prethodna. Jer se znači radi o stvarima koja imaju kontakt ili doticaj sa tevhidu el-uluhije, ali nisu, znači, toliko, znači, opširna i o njima se nije toliko govorilo puno kao što je, jeli, kao recimo poglavlje da se zabrana vrijeđanja vjetra. To je došao hadis ili dva u tom kontekstu i, znači, lahko ga je, znači, objasniti, nije pitanje toliko široko, znači, jeli, kao pitanja koja se tiču, ne znam, širka i slično tome, ona su sigurno zahtjevnija puno od ovih pitanja. Ovdje autor spomenuo na kraju mesele, znači mesele je spomenuo, to je tefsir i znači ajeta koje je spomenuo i na kraju kaže da je ova priča, znači od Benu Israila, da je ona jedna čudna priča u kojoj znači imaju različite pouke. Uglavnom je spomenuo jeli tefsire ajeta koje smo navodili i ovu priču. A mi smo spominjali o Benu Israila, tako vijest Benu Israila, u kojoj kakve se vrste dijele. Sjećate se da smo govorili o tome? Na nekom predavanju. Posebno predavanje, kada smo govorili o Talutu i Džalutu, posebno je predavanje, bilo u prvom predavanju, koliko se ja sjećam, da smo govorili o pitanjima Ahbaru Beni Israil. I da smo o tome govorili i podjela tih Ahbara, i kad se smiju uzmeti, kad se ne smiju uzmeti, kad se smiju poreći, kad se ne smiju poreći, da smo o tome opširno govorili. Ali vjerojatno da ste vi nešto malo od toga zaboravili, tako? Ko je bio, je to bio neki monafik? El-Hadžađ ibn Jusfe Thakafi. On je ubijao, znači, on je ubio Abdullaha ibn Zubeira, on je ubio, jeli, koga je naletio, ubio je. Yes, Hadžađ. Hadžađ ibn Jusuf Sakafi. Šejh, čitao od Ibn Abbas, ovaj tefsir što se predavao. Eliktibas, mi tefsir Ibn Abbas. Ja sam čitao da je tefsir. Je li ispravan ili nije za kupiti? I je li tačno Ibn Abbas to, on napisao su njegov učenicu. Tefsir Ibn Abbas. Tefsir Ibn Abbas, koji je preveden, tefsir nije Ibn Abbas ovo djelo, nije ga on napisao svojim rukom, nego to je sakupljeni rivajeti od Ibn Abbasa kako je tefsirio. Piše li koji je autor tog tefsira? Ja koliko se sjećam na arapskom jeziku, koliko sam ja vidio, ako me vara, ako me pamćenje ne vara, nisam vidio koji je autor tog tefsira, nego sam ima tefsir. I to je samo po sebi dovoljno da se knjiga odbije. Knjiga koja se ne zna autor, znači ravna je, ili dobra je za jutarnju kahvu. Potpališ u šporetu vatru za jutarnju kahvu. Ona samo za to može, ni za što drugo ne može vrijediti. Ne smiješ je čak ni zakopati. Ako je zakopaš, može neko odkopati pa naći pa čitati.
Nema, autor se mora znati, knjiga mora znati se, mora znati autor i knjiga mora imati lanac prenosilaca. Knjige u šarijatu moraju imati kao hadisi lanac prenosilaca. Dođe neko sa knjigom od Ibnu Tejmije, fino kažem. Ta knjiga od Ibnu Tejmije, jeste, to je tačno, ima knjigu Enubuvat, na primjer, jel? Ima svoje djelo, ne znam, bilo koje drugo djelo koje je napisao. Kažemo, taj lanac prenosilaca, odakle je došao, ko je prenio knjigu? Tu nije došao neko od šita i kaže, sad ćemo Ibnu Tejmije, znači ovdje, ovaj, jel, par rečenica dodati u njegovu knjigu, tako da, i dodaje. Ne, ne, mora biti lanac prenosilaca knjige. Dođe čovjek, uradio valorizaciju knjige, mora biti odakle je knjiga preuzeta, ko je pisao, koja je kopija, ko je prepisivao, sve mora biti, znate se znači. Znate se odjevao knjiga, ko je autor? Nema autora, ali dobra je knjiga, stvarno je dobra. Jezda duše, ne zna se ko je autor, anonimno, ali je dobra knjiga. U redu. Ja tebe odvedem, heći mu jedno. Uđeš ti kod njega, tamo tebi nešto, on kaže, dajte mi, kaže, anesteziju. Kaže, doktore, šta namjeravaš? Samo ti šuti, ja sam heći. A ti ga ne znaš ko je šta, je li tako? Prvi put slušao, ne poznaješ čovjeka. Dok odeš negdje, je li tako, odeš negdje u instituciju koja je poznata, odeš u AKH, je li tako, tada ne pitaš, kaže anestezija, kaže tri, nije problem, kako god vi odlučite. Trebamo ti glavu osjeći pa nešto, je li, odraditi, ponovo ćemo ti vratiti, kaže doktore, ti znaš svoj posao, samo radi. Ja sam tu ispred tebe da šutim, je li tako? Zato što vjeruješ. Pa ja vjerujem kad dođe knjiga od Ibnu Tejmije i napisana ili od Ibnu Hadžara i tako dalje. Ali kad dođe knjiga nema lanca, prenosilaca. Tako i ako ima, kažem, autor, to je drugo. Onda ako ima autor, gleda se. Jer ne postoji niko da je na njega više se lagalo u tefsiru od Ibn Abasa. I zato neki kažu da su dvije trećine tefsira Ibn Abasa daif, neispravne. Zato što Ibn Abas poznat kao mufeser i onda to je, jeli, ljudi su to koristili koji su, jeli, ovaj. Tako da taj tefsir kao tefsir treba ga čitati sa onaj troduplom dozom opreznosti. Taj, i nemoj ništa uzmati zdravo za gotovo. Nego, znači, da se vidi, ako je nešto škakljivo, u pitanjima treba provjeriti, ovaj protivnom, ovaj, ne treba. I to je problem što kod nas se štampaju knjige, bitno je da se štampa knjiga radi para. Komer, da ja prevedem knjigu za 2 mjeseca i da samo izdajem. Ti kad prevedeš knjigu živio, prvo gledaš od koga si preveo knjigu. Pa nakon toga pošleš tu knjigu na jednu recenziju prevoda, pa na drugu recenziju, pa na korekturu, pa se knjiga utegne sa svakog aspekta i onda se izdaje kada još čita, odčita i onda čovjek čita rahat. A ti knjigu znači uradiš i bitno je samo da komercijalno ide i bilo ona prevedena sa engleskog, sa turskog, sa afganistanskog, nije bitno, bitno je samo da se prevede i da ona ovako bude ukočena i da je ona 30 maraka. To je najbitnije. To je znači ovaj, trgovina i to je zabranjeno. Tako da je ovaj Tefsir Ibn Abasa, kažem, ako neko ima da čita, ali da pazi dobro, znači da ne uzima ovaj nikakve propise dok se ne provjeri, znači ispravnost tog tefsira. Yes. Odnosno, ti riječi koje su pripisane Ibn Abasu. Dobro. Ima hadisa čitali koji nikog ne razumije. Pa to je vrijednost knjige. Znači ti čitaš i ne razumiješ. Što je vrijednost knjige? Ne, ovo je bosan kao bosanske riječi. Sad je su to turske. Znam ja. Ovaj, hoću ti kazati, znači tebi neko napiše knjigu i ti čitaš i ne smiješ se buniti. Jer će ti kazati što je zaostao. Ti ne razumiješ jezik. Treba stvari, ljudima treba, znači, hadisi poslanika sam jasni. Ne treba, znači, dobro ako ima izraz, termin, stavi se gore fusnota, pojašnjenje dole šta znači taj izraz. A ti dođeš, ima ljudi pojašnjavaju šta znači Isra. I kad ti kaže šta je Isra, to noćno putovanje koje je spomenuto u kome ima, jel posebno poglavlje u Kur'anu, ovaj, znači da naučiš samo šta je Isra i da to zapamtiš, da zaboraviš, lakše ti naučiš 2 džuza Kur'ana. Nego definiciju šta je to Isra. To je znači, to je filozofiranje i otežavanje vjere. Hadisi su jasni, ako ima nekakav izraz koji treba pojasniti, on stavi u fusnotu, pojasni se. I znači, poslaniku dolaze pustinjaci. Ljudi upita ga, pojasni mu vjeru i on ode su nikada ni rekao, Allaho poslanik, ja to ništa razumije šta ti priča, šta je to, kakva je to vjera, šta je to. Islam jednostavan, lagahan, poslanik sam govorio jezikom koji ga može znači ovaj razumjeti svako i zbog čega nakon toga znači komplikovati. Tako je znači ovaj, treba prevod da ima, da jeziku treba dati njegovo mjesto i treba jezik maksimalno znači ovaj, utegnuti u knjigama i u pisanoj riječi, to je tačno. Ali ne treba, znači, te granice da ljudi razumiješ o čemu se govori, da ne razumije materiju, znači, o kojoj se... Niko ne priča o nas. Molim? Niko ne priča o nas. Ako kad sad, u komuniciranju, bilo na internetu, bilo
Ja imam doktorsku disertaciju jednog našeg akademika, šerijatskog. Ja u njoj razumijem samo veznike. Znači, veznike razumijem kad kaže iznad, kad kaže i potom, ili kad kaže, ne znam, iznad, ispod, to razumijem. A drugo ništa. Znači, ne možeš razumjeti. I govori o Allahovim svojstvima. Ja Allahu, dragi, Allahi da dovedeš kršćana ili židova i kažeš, evo, budi musliman i nauči kako su Allahova svojstva koje živi bio neka mene gdje jesam. Ja samo da naučim Allahova svojstva, ja se trebam razgulca. A da ne govorim onda da ja naučim kako Allah obožava, da ja cijelu vjeru, shvatim, to je nemoguće. A poslanik sam samo objašnjavao ljudima, ali tako u par rečenica objasnim u vjeru njegovu, pustinja ako dođe objasnim vjeru, a ashabi dođe prime islam, par dana bori sa poslanikom, sam ide daje svome narodu. Tako da je to ovaj, znači, ne znam iz kog razloga se to radi, u svakom slučaju to nije, ovaj, to je pogrešno, jer znači, vjeru ljudima treba olakša. I zašto ponekad imate ljudi daja ili alim, on je enciklopedija. Stvarno, kod stisneš, tvrdo. Razumije se i pamti dobro i sve. Ali ne zna ljudima prenijeti. On priča, on zakomplikuje, dođu obični ljudi i on to njima, ne zna im to pojasniti lijepo da to dođe do njihovi ušiju, da on to shvate. Dođe drugi sa puno manje znanja, ali zna to pojasniti. Zna ti dostaviti. I toliko, znači, ima više slušatelja od onoga koji je učeni od njega. To je, znači, umjetnost fikhu dava. Fikh daveta, umjetnost dostavljanja vjere. Je li tako? A takav način, umjetnost, ne znam kome je ta umjetnost dostavljanja i ovaj. Naravno, ljudima koji nisu Arapi, koji pričaju arapskim jezikom i tako dalje, to je samo komplikovanje i otežavanje. Šejh, zamolio bih da nešto kažeš o pravilima ponašanja u džamiji, jer braća su puno glasna, postoje farz namaza i ne može se od njih klanjati. Ja ne mogu odgovoriti na ovo pitanje. Jer ako počnemo odgovarati, ja ću se zagrcati od muke. Znači, mi smo ovo 100 puta kazali živi bili. Postoje farza, ima zikr. Znači, nema priče, nema galame, nema trgovine. Imaš zikr živio, nakon toga imaš sunneta da klanjaš. Ili da i klanjaš kuće, da sidiš da zikriš, ali da razumijemo, braćo, da smo mi ovdje, znači, kolektiv. I ovdje jedan kada priča ometa, drugi 10. Pa treba čovjek, znači, postoje namaza da uzme obzir ovo da ljudi zikre. I zikr postoje namaza je, znači, posebno vrijedan. I ne treba, znači, i ovo je još gore. Kod nas mi to i razumijemo i nekako jedne druge trpimo. Ali najgora ova stvar jeste u običnim džamijama. Pripremio je za vas širok izbor audio i video izdanja islamskog sadržaja. Potrebne informacije možete dobiti na kontakt adresi Kellergasse 12 4020 Linz, Austrija. Ili na web portalu www.kevser.eu. Allahu ya Rabbi ya Allah.